Dobrodošli, ministar Svečna, novim dokazima povezanosti Srbije sa terorističkim napadima na sjeveru. A vlada je izdvojila sredstva za pomoć porodici ubijenog policajca Afrima Bunjakua. Započela je aktivnosti u obilježavanju sutrašnjeg praznika, 28. septembra, Dana Bošnjaka. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ministar unutrašnjih poslova Kosova Đelja Svečlja saopštio da je jedan od trojice naoružanih srpskih napadača ubijen u nedelju u akciji policije Kosova u Banskoj u Zvečanu, tjelohranitelj šefa obaveštajne agencije u Srbiji BIA Aleksandra Vulina, dok je na Facebook objavio dokumentat u kojem se potvrđuje da je Vojska Srbija predala bacače granate terorističkoj grupi koja je izvršila napad na policiju Kosova, a u kojoj je ubijen policajac Afrim Bunjaku. Umeđu vremenom je policija Kosova odblokirala put koji vodi ka selu Banska. Jučer smo video snimkom dokazali prisustvo glavnog zločinca i vođe terorističke akcije Milana Radojčića. Umeđu vremenu danas je potvrđeno da je jedan od ubijenih koji je bio i učesnik tog čina Bojan Mijailović, tjelohranitelj šefa srpske BIA Aleksandra Vulina. Tokom njegove posjete Republici Kosovo 2013. godine napisao je Svečlja na Facebooku dodajući kako je Srbija kao država u potpunosti uključena u ovaj napad na Kosovo. Iz tog razloga već postoji formalna i strukturalna povezanost, umješanost Aleksandra Vučića u napad na Banjsku i Zvečan 24. septembra. Milan Radojčić kao potpredsjednik Srpske liste i tjelohranitelj Aleksandra Vulina, šefa BIA. Obojica su također sankcionirana na američkoj crnoj listi i među najbližim ljudima predsjedniku Srbije, naveo je ministar Svečlja na Facebooku, te je naveo da su činjenice dokaz da se namjere Srbije prema Kosovu nisu promijenile od Miloševićevog vremena. U nedjelju je u selo Banska narušen suverenitet, teritorijalni integritet i nacionalna bezbjednost Kosova. Ali policija Kosova je pokazala punu sposobnost odbrane zemlje. Ovo je njihov najveći uspjeh od proglašenja nezavisnosti, izjavio između ostalog na današnjoj sjednici vlade premijer Kosova Albin Kurti. Vlada Republike Kosova je donijela odluku da se porodici policajca Afrima Bunjakua, ubijenog u terorističkom napadu u selu Banjsko, dodijeli 50.000 eura. Inače, u Banjskoj je oduzeta količina naoružanja vrijedna više od 5 miliona eura, koja je mogla služiti stotine boraca. Scenario za krvoproliće na Kosovu je dokazan, izjavio je premijer Kurti, dodajući kako su bili uključeni pojedinci koji su pod sankcijama SAD-a i Velike Britanije za kriminalne aktivnosti i da se oni pojavljuju rame uz rame i za stolom sa predsjednikom Srbije, što upozorava na direktnu ulogu srpske države u ovom slučaju. Pokazana je izuzetna profesionalnost kosovske policije, naših sigurnosnih institucija, uopšte čime su dokazali punu sposobnost odbrane Republike. Srbi na Kosovu moraju biti oslobođeni tutorstva Srbije, a napad u nedjelju razotkrio je poteškoće i potrebu za još većom međunarodnom saradnjom u održavanju kontrole na granici sa Srbijom, naveo je premijer Kurti. I dodao da nakon dokumentacije o učešću u ovom terorističkom napadu potpredsjednika Srpske liste Milana Radojčića je dokazan vitalni značaj oživljavanja političkog pluralizma Srba na Kosovu, bez kog nema demokratije i slobode. Vlada Kosova je na današnjoj sjednici odlučila da izdvoji sredstva za rekonstrukciju i renoviranje albanskih kuća u Sjevernoj Mitrovici, oštećenih tokom sukoba 1999. godine, kao i da se porodici policajca poginulog u Banjskoj dodili 50.000 eura, dok će dodatnih 6 miliona eura biti izdvojeno za projekat izgradnje puta Priština-Podujevo, dok je na današnjoj sjednici razrešen mort kompanije Trepča. Nakon posljednjeg dešavanja na sjeveru i tamošnjeg terorističkog napada, predsjednica Osmani je u odvojenim sastancima sa šefom Kosovske obavještajne agencije Petritom Ajetijem i opozicionim liderima razgovarala o aktualnim političkim momentu u zemlji. Predsjednik Demokratskog saveza Kosova Ljumir Abdidžiku je rekao da je na sastanku sa predsjednicom Vjosom Osmani izrazio neophodnost nacionalnog jedinstva pred izazovima koji mogu doći iz Srbije, koja sponzoruši i pruža utočište teroristima. Lider LDK je rekao da je nakon pobjede u borbi protiv terorizma na terenu vrijeme i za diplomatsku pobjedu u politici, dok je šef Alijanse za budućnost Kosova Ramoš Haradine rekao da se Kosovo i u prošlosti suočavao sa bezbjednosnim rizicima, a ono što se dogodilo u nedjelju je nazvao terorizmom.
Glasnogovornik Evropske unije Peter Stanu je saopštio da Evropska unija čeka završetak svih istraga vezanih za nedeljni napad na selo Banska u Zvečanu prije nego što izađe sa bilo kakvim zaključcima ili mjerama. Stano je rekao da je u nedjelju na Kosovu izvršen teroristički napad, dodajući kako je važno da se obavi potpuna istraga i kada se ona okonča, bit će jasno ko stoji iza toga, ko je odgovoran, te će se onda donijeti potrebne odluke. U ovom trenutku je važno da se razjasne sve činjenice, rekao je Stano. Upitan o snimku koji je utorak objavio ministar unutrašnjih poslova, Dželjal Svečlja, a na kojem se u Banjskoj vidi potpredsjednik Srpske liste Milan Radojčić, kako vodi grupu uniformisanih i naoružanih ljudi. Stano je rekao da Evropska unija nije u žurbi sa odlukama na osnovu videa. Međunarodni dan Bošnjaka, koji se proslavlja 28. septembra, bio je povod za panel diskusiju koji je u Bijeloj kući organizirala Skupština mladih grada Prizrena. Na panel diskusiju su o izazovima Bošnjaka na Kosovu govorili Duda Balje, zastupnica u Skupštini Kosova i predsjednica Komisije za ljudska prava, i Mustafa Balje, književnik i novinar. U povodu 28. septembra, Međunarodnog dana Bošnjaka, Skupština mladih grada Prizrena upriličila je svečanost. Na ovom skupu, na kojem su prisustvovali Šaćir Totaj, gradonačelnik Prizrena, Sulejman Elšani, zamjenik ministra kulture, Ade Morina, direktor uprave kulture, Ljuljeta Veselja Igutaj, direktorica uprave obrazovanja, profesori, nastavnici i učenici srednjih škola i svih zajednica, te predstavnici civilnog društva, panel diskusiju su predvodili zastupnica Duda Balje, ujedno predsjednica Komisije za ljudska prava, i Mustafa Balje, književnik i novinar. Dan je kosovskih Bošnjaka i za nas je to ne samo praznik Bošnjaka, nego svih nas. Bošnjaci su sastavni dio ovoga grada, velikog prizrenskog mozaika. Iz tih razloga je i organiziran ovaj skup od strane Skupštine mladih. Sa zadovoljstvom učestvujem na ovom skupu danas, ali i sutra ću. Čestitam ovaj praznik svim Bošnjacima, ali i svim građanima Prizrena. Znači, ja sam Bošnjakinja i živim život Bošnjaka na Kosovu svaki dan. I ovo kad kažemo dan Bošnjaka, ja ne dam. Jer ja imam dane, nemam dan. Nije samo jedan dan, moj je svaki dan, svaki drugi dan. Erđanov je dan, vaš je dan, dan Turaka. Svačiji ne, što bi delili dane. Jeste nacionalno, treba da ga obeležimo, ali ja ne dam. Kad mi kažu manjina, možeš ti mene da nazivaš kako god hoćeš, ja znam ko sam i znam šta sam. I ako mi kažeš da sam manjina, a hoćeš da kažeš da sam mala, onda ja za sebe kažem možda sam dijamant. Zato što sam važna, zato što vredim. Je vrlo važno da znate da je na potpisivanju deklaracije o vraćanju termina Bošnjak, nacionalnog, i jezika bosanskog, bila su i dva naša predstavnika iz gore, porijeklo. To vrlo malo ljudi znaju. Jedan od njih je bio rahmetli Muhamed Nezirović, porijeklom iz Borja, i drugi je bio Mesut Islamović, također iz tih krajeva. To su bili ugledni profesori, jedan je bio romanističar, jedan je bio književnik. Hoću da kažem da je to jedinstvo bilo prisutno čak i u vrijeme kad su ljudi prolazili ovaj tunelima, kada jednostavno nisu smjeli da se kreću slobodno, zato što je tada bio rat, bila je agresija izvršena, ali hoću da kažem da je taj termin vraćen u ratno vrijeme. Znamo šta su Bošnjaci pretrpjeli. I genocid su pretrpjeli, i mnogo je ljudi iseljeno iz Bosne i Hercegovine i sa ovih naših prostora, ali mi smo živ narod. Više od 47.000 ljudi stiglo je u Jermeniju iz Nagorokarbaha, objavila je vlada u Jervanu, usred masovnog egzodusa koji je uslijedio nakon azerbejdžanske ofanzive, dok su Sjedinjene Američke Države i Evropska unija obećale hitnu humanitarnu pomoć za Jermeniju. Stiglo je skoro 50.000 ljudi prisilno raseljenih iz Nagorno-Karabaha, a od njih je skoro pola službeno registrirano, saopštile su vlasti. Azerbejdžan je 24. septembra otvorio jedinu cestu koja vodi iz odcepljene regije u Jermeniji, 4 dana nakon sporazuma o prekidu vatre kojim je okončana munjevita vojna operacija.
Održani su jubilarni 10. župsko-podgorski susreti ove godine na mjestu Ljeskoaren kod Manastirice, gdje su se okupili posjetioci iz svih bošnjačkih sredina, ali i predstavnici omladine, kulture i sporta iz ostalih zajednica. Pokrovitelj manifestacije je Nova demokratska stranka, dok su ovo 10. jubilarni susreti. U organizaciji Nove demokratske stranke na mjestu zvanom Ljeskoaren kod Manastirice održani su 10. po redu jubilarni župsko-podgorski susreti. Među učesnicima su bila kulturno-umjetnička društva iz bošnjačke, turske i albanske zajednice, održano je tradicionalno sportsko takmičenje, a upriličena je izložba slika mladih i performans Ljubinska Nusa. Organizatori skupa su istakli da svojim aktivnostima župsko-podgorski susreti imaju regionalni značaj. Okupljanje je inače od ranijih godina, znači bilo je ranije neorganizovano, narod se sam organizovao. Od 2009. godine tradicionalno počinje da se organizuje uz organizacioni odbor, bilo je i donatora. Tako da od 2009. pa do 2018. godine redovno su se održavali mjeseca maja. 2018. godine to je bio zadnja organizacija. Onda nastupa korona i napravljena je pauza od 4 godina i eto ove godine ponovo smo se okupili na ovom mjestu da prikažemo našu kulturu, našu tradiciju. Kao što ste i sami vidjeli, tu su bili kulturna umjetnička društva, predstavili su se svojim program. Onda imamo Ljubinska Nusa, poznata inače nadaleko u svetu. Imamo likovnu sekciju, znači tu je profesor Admir koji je sa svojim učenicima izložio svoje slike. Imamo puno gostiju kako iz Prizrena, tako iz Peći, Vitomirice, Mitrovice. Znači, ove godine je skup dobio regionalnog karaktera. U sam kraj ovog druženja, zbog događaja na sjeveru, tačnije u Banjskoj kod Zvečana, organizatori su odlučili da prekinu muzičko-zabavni dio i na taj način izrazili saosjećanje za ubijenim policajcem Afrimom Bunjakuom. Na Kosovu sutra toplo uz moguće grmljavine i temperature od minimalnih 9 do maksimalnih 25 stupnjeva Celzijusa prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti i informativna emisija na bosanskom jeziku. Ostanite uz naš program Javnog servisa Radio Televizije Kosova.